Brojni koncerti, nastupi folklornih i plesnih sastava na otvorenom, izložbe u centrima za kulturu, filmske projekcije pa i promocije književnih ostvarenja, nerijetko su publici dostupni besplatno. Ipak, određene ustanove kulture, posebno kada je riječ o velikim produkcijskim poduhvatima, zadržavaju uslov naplaćivanja ulaznica. Među njima je odnedavno i Muzej savremene umjetnosti Crne Gore, koji od prethodne srijede uvodi novu praksu besplatnih sadržaja. Evo o čemu je riječ. Dostupnost kulturnih sadržaja različite vrste, nerijetko je na besplatnoj osnovi, što je jedan od načina njihove intenzivnije implementacije u svakodnevni život. Tek od nedavno Muzej savremene umjetnosti Crne Gore donio je odluku o naplaćivanju ulaza, gdje po cijeni jedne karte posjetioci mogu obići sve izlagačke prostore ove ustanove. Ipak, ne odustajući od prvobitne prakse, a po uzoru na zemlje regiona i ostalog dijela Evrope, Muzej savremene umjetnosti od sada svaku prvu srijedu u mjesecu opredjeljuje za slobodan ulaz u muzejske prostore. Zaista mislimo da je ovo jedan vid prakse koji je trebalo početi praktikovati i negdje i naučiti ljude da umjetnost zaista negdje treba i da se cijeni i valorizuje i kroz taj vid podrške. Tako da jedna zanimljivost jeste da od kad smo to uveli, to plaćanje ulaznica, posjete ovo izložbe zaista jesu brojne. Nije naš ni jedan gest koji je, ajde uslovno rečeno, odbio publiku da posjeti izložbu. Na pitanje kako aktivnosti ove vrste utiču na afirmisanje muzeja, sagovornica kaže. Veoma, kao što smo i rekli, to je zaista onako jedna simbolična cijena koju građani mogu izdvojiti da bi posjetili izložbe. Mi kao muzej zaista se trudimo da svojom programskom politikom ponudimo što građanima i građankama Crne Gore, a onda i onim koji dolaze sa strane, a ljetni su mjeseci, zaista vjerujemo da će turisti biti mnogobrojni kada su u pitanju posjete u našim muzejskim prostorima. Trenutna postavka Muzeja savremene umjetnosti Crne Gore je izložba Crna Gora danas, koja se realizuje u pet prostora, počev od Dvorca Petrovića na Kruševcu i Perjaničkog doma. Zatim galerije Muzeja savremene umjetnosti Crne Gore, Udruženja likovnih umjetnika Crne Gore, do galerije javnog servisa. Zaista jedna divna izložba, jedan veliki projekat koji zaista neće se završiti na ovogodišnjoj izložbi, već je to projekat koji je planirano da traji narednih pet godina. Preko 100 crnogorskih likovnih stvaralaca izložili su svoje radove u pet izlagačkih prostora i zaista je jedna postavka koju vrijedi doći i pogledati. Zapravo sa tih pet lokacija mi smo stvorili jednu kulturnu rutu u glavnom gradu Crne Gore koju svi zainteresovani ljubitelji umjetnosti mogu obići. Cijena regularne karte je 5 eura. Za grupne posjete od 5 i više osoba karta iznosi 3 eura. Za studente i penzionere 2, dok je za djecu mlađi od 12 godina ulaz besplatan. A glavni grad opredeljuje 70.000 evra za prvi javni konkurs za raspodjelu sredstava budžeta glavnog grada za podršku ženskom preduzetništvu u 2024. godini. Ko će do kada i na koji način da aplicira, saznaće naša Anica Vujedinović. Dobro jutro vama i dobro jutro svim našim gledaocima. Upravo i kroz sam program nerijetko afirmišemo sjajne projekte koji se razvijaju u sklopu ženskog preduzetništva, pa možda je baš sada vrijeme da neke nove ideje dobiju svoju priliku. O detaljima konkursa koji ste upravo i pomenuli u nastavku programa razgovaramo sa šeficom Odjeljenja za preduzetništvo, turizam i investicije, Bojanom Kalezić, koje također želimo dobro jutro. Dobro jutro i hvala na pozivu. Tako je, kao što ste i rekli, Sekretarijat za preduzetništvo i investicije je raspisao javni konkurs za žensko preduzetništvo koji će trajati do 24. jula. Poziv podrazumijeva prijavu svih, pozivamo sve preduzetnice postojeće i one koje žele da osnuju svoje preduzeće da se prijave na ovom javnom pozivu. Podrška, izdvojena sredstva za ovaj javni poziv je 70.000 eura. Najviši iznos koji može tražiti je 50% od navedenog iznosa. Na javni poziv se prijavljuju sa prikupljenom dokumentacijom. Veoma je važno da preduzetnice obrate pažnju, da popune obrasce koji su navedeni na sajtu glavnog grada, kao i dokumentaciju. Zato podvlačimo da sve preduzetnice prilikom pripreme dokumentacije detaljno i veoma brižno pročitaju javni poziv kako bi dokumentaciju pripremili što kvalitetnije.
Sigurno da će među brojnim preduzetnicama biti i onih koji su tek na početku svoje preduzetničke karijere, da tako kažemo. Da li su u planu neke konsultacije kako bi na pravi način ispunile sve zahtjeve sa vaše strane? I o tome smo razmišljali. Sekretarijat za preduzetništvo i investicije prije ovog javnog poziva je imao i obuku za preduzetnice, Business Canvas model, koji je upravo bio pred javni poziv kako bi se i postojeće preduzetnice, a i preduzetnice koje žele da započnu svoj biznis, što bolje svoju biznis ideju pretočile u biznis plan. Tako da je ta obuka bila prije javnog poziva, a tokom cijelog trajanja javnog poziva preduzetnice imaju mogućnost da se konsultuju i putem e-maila, telefona i da dođu u našim prostorijama svakog radnog dana od 8 do 16 časova. Imam osobu koja je zadužena i koja može da donese čak i biznis plan, da prođe sa njima, da im sve nedoumice objasni, tako da pozivamo preduzetnice bez ustručavanja, ako imaju nedoumica, da pozovu i više puta kako bi se pripremili što kvalitetnije. Govoreći o biznis planu, šta biste rekli da budu najčešće greške koje preduzetnice prave i šta je vaša sugestija negdje, na šta posebno da obrate pažnju? Pa naravno, opet vam kažem, i tekako kao što je važna finansijska podrška, ništa manje važno je i nefinansijska podrška i obuke preduzetnica, da im se upravo stavi na znanje šta je to važno da se pretoči i da se stavi u biznis planu. To su uglavnom greške da se preduzetnice dobro ne razrade svoje prodajno tržište, ciljne kupce, dobro ne razrade svoje prihode ili troškove i upravo iz tog razloga smo i organizovali obuku i imamo tokom cijelog javnog konkursa konsultacije kako bi te nedostatke uklonili. A koje oblasti se izdvajaju kao najčešće interesovanje preduzetnica? Pa ranije su to uglavnom bile trgovine, usluge, međutim mijenja se. Već imamo u posljednje vrijeme interesovanje mladih preduzetnica iz oblasti IT-a, turizam, proizvodnja, tako da imamo različite oblasti. A kada je riječ o samom preduzetništvu na nivou, evo recimo, zemlje, kako je ono kada je riječ o Crnoj Gori? Kad je u pitanju žensko preduzetništvo, moramo reći da se broj preduzetnica povećava. Nekada je to na nivou Crne Gore bilo oko 9% preduzetnica koje su bile vlasnice biznisa. Danas je to već oko 20%. Ali ni to nije neki procenat i samo nam ukazuje da upravo glavni grad radi na tome da se i dalje razvija žensko preduzetništvo i ovo su upravo neki od kažem, kanala koji postiču da se preduzetnice prijave na ovom konkursu. A koliko često zapravo imaju priliku da konkurišu, recimo, za neka novčana sredstva? Sekretarijat za preduzetništvo i investicije već u 2019. godine ima redovno programe podrške za žensko preduzetništvo. Osim toga, sekretarijat posljednjih godinu dana je razvilo i druge linije programe podrške, gdje također, osim ovoga gdje se samo odnosi na žensko preduzetništvo, žene mogu da se prijave. To je podrška zanatlijama, podrška start-up. Ove godine je to i mnogo veći budžet, tako da imamo i zelenu ekonomiju i borba protiv neformalne ekonomije, tako da osim ovog javnog poziva žene mogu da se prijave, imaju privilegiju da se prijave i u narednim javnim pozivima koje imamo u planu da do kraja godine objavimo. I evo za sam kraj preostanem samo još da pomenemo do kada će trajati sam konkurs. Znači, konkurs traje do 24. jula. Pozivamo i dalje sve preduzetnice da se prijave, da pripreme dokumentaciju. Mi smo obavijestili ne samo na sajtu, medijima, već smo i ovog puta išli na varijantu da proslijedimo i svim mjesnim zajednicama kako bi i na ruralnom i na urbanom dijelu bile informisane preduzetnice, mapirali ih i imale mogućnost da se glavni grad razvija jednako i urbano i ruralnom dijelu. Najljepše hvala na svim informacijama koje ste ovoga jutra podijelili sa našim gledaocima i svakako da vašim budućim kandidatima želimo mnogo sreće. Hvala vama na pozivu. Toliko od ekipe sa terena za ovo jutro. Studio. Hvala Anice, hvala tebi i tvojoj sagovornici, a ovim informacijama, pričom i slikom iz centra glavnog grada stigli smo do kraja još jednog izdanja našeg jutarnjeg programa. Mi novo druženje zakazujemo s jutra u 7 časova. Ne zaboravite danas da od 10.30 imate najbitnije vijesti zemlje, regiona i svijeta na sat vremena. U 15 sati je pregled jutra sa najbitnijim detaljima jutarnjeg programa. 19 časova je rezervisan termin za našu centralnu informativnu emisiju Žurnal. Dovoljno razloga da ostanete uz Prvu, a mi vam želimo prijatan ostatak dana. Hvala vam na pažnji i prijatan dan.